Gospodine Vujanović, evropske integracije je jedan od strateških ciljeva Crne Gore, Evropska unija. Evropska unija je svakako najvažniji strateški cilj Crne Gore. Najveća potreba i najveća vrijednost državne politike Crne Gore. Imao sam i zadovoljstvo i privilegiju i čast da u sred kampanje budem u Briselu, da me prime najveći predstavnici Evropske unije, visoki predstavnik Evropske unije gospodin Solana, komesar za pridruženje gospodin Olli Rehn i predsjednik Evropskog parlamenta gospodin Hans Potterink. Bilo je zadovoljstvo čuti vrlo brojne i vrijedne komplimente Crnoj Gori za ono što je do sada učinila i vrlo optimističke prognoze daljeg puta pridruženja Crne Gore Evropskoj uniji. Podsjetit ću da je Crna Gora ratifikovala sporazum o stabilizaciji i pridruženju 15. marta prošle godine, da ga je potpisala 15. oktobra prošle godine, dakle u veoma kratkom vremenu između ratifikacije i potpisa pokazali smo vrlo visoku pregovaračku sposobnost, da je odmah taj sporazum ratifikovan u Evropskom parlamentu, da su već neke članice Evropske unije taj sporazum ratifikovale, da ga je jednoglasno, što je na čast cijeloj Crnoj Gori, prihvatio naš parlament i da smo sada u prilici da čekamo ratifikaciju u ostalim parlamentima Evropske unije. Ali ono što je mnogo važno, mi već od 1. januara imamo primjenu tog privremenog sporazuma koji u stvari predstavlja 80% sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i odnosi se na taj trgovačko-ekonomski sadržaj koji omogućava našim preduzetnicima i preduzećima da već konkurišu na evropskom tržištu i da svoje proizvode koji su u skladu sa standardima Evropske unije već plasiraju na tom tržištu. Dakle, veoma sam zahvalan komesaru Olliju Rehnu koji je prilikom parafiranja ovog sporazuma posjetio jednog našeg preduzetnika koji proizvodi prirodne sokove koji su već konkurentni na evropskom tržištu i time dobrim primjerom ukazao i ostalima da kvalitetom svoje proizvodnje mogu već biti na tom tržištu. Dakle, jako je važno da razumijemo da smo sada na evropskom tržištu, da svojim kvalitetom konkurišemo na tom tržištu i da se Evropska unija otvorila prema Crnoj Gori dajući mogućnost svima da budu u njoj. Mi ćemo tokom ove godine aplicirati za kandidaturu za Evropsku uniju. Do kraja godine ćemo dobiti liberalizaciju viznog režima i čuli smo od komesara Franka Frattinija, koga sam više puta imao zadovoljstvo da sretnem, da je Crna Gora pokazala ozbiljnost u tom pregovaračkom procesu i da će do kraja godine naši građani, posebno je to vrijedno za mlade ljude, biti u prilici da slobodno putuju u Evropsku uniju bez vize ulaze u nju, a budući unutar Evropske unije nema granica da se slobodno i kreću kroz Evropsku uniju. Mislim da je to veliko priznanje Crnoj Gori, da je to priznanje kvaliteta njenog pregovaračkog procesa i moram reći da su visoki zvaničnici Evropske unije u startu imali sumnju u kvalitet našeg pregovaračkog procesa, ali na kraju kazali da je Crna Gora prosto pokazala snagu dobrog pregovora i da naravno jačajući institucije sistema moramo raditi i na daljem putu Evropskoj uniji. Pokazala Evropska unija i pomoć u kojoj će pružiti Crnoj Gori iz pretpristupnih fondova od oko 140 miliona eura za 4 godine, dakle od po 35 miliona eura godišnje, da Evropska unija želi da Crna Gora bude što prije u njoj i sada od nas zavisi kada ćemo dostići standard Evropske unije. Ja sam siguran do kraja mog narednog mandata da ćemo sve standarde osvojiti. Evo, čuli smo kako gledaju predsjednički kandidati na evropski put Crne Gore, a kako gledaju na pridruženje najjačoj alijansi. Kao što vam je dobro poznato, ovih dana, vijest dana je vezana za dešavanja na samitu u Bukureštu. Čuli ste i danas da je Crna Gora dobila poziv da intenzivira razgovore. No, da li kandidati misle da je Crnoj Gori mjesto i u najjačoj alijansi, saznaćemo večeras od njih. To je drugo pitanje i sljedeći krug po 3 minute. Gospodine Medović, izvolite. Pa Crna Gora kao mala država koja živi na jednom nestabilnom prostoru svakako treba da bude dio tih globalnih bezbjednostnih struktura i to je ono za što nema nikakvog drugog argumenta. U svakom slučaju, do sada procesi koji su bili vezani za pridruživanje Partnerstvu za mir i NATO paktu nisu bili transparentni. Komunikaciona strategija koja je usvojena apsolutno je loše implementirana. Naprosto građanima nisu na pravi način objašnjeni sve prednosti i nedostaci pridruživanja NATO savezu. Tako da je ostala sada jedna velika dilema kod građana Crne Gore koji imaju jedno neprijatno iskustvo. Ipak smo mi bili dio te države koja je imala NATO bombardovanje i sami NATO strukture, a i vlast Crne Gore, pa i predsjednik Crne Gore je morao mnogo više energije i vremena da potroši da informiše crnogorsku javnost koja ne zna. Mi smo radili istraživanja javnog mnijenja. Prosječni građanin Crne Gore ne zna koje su to prednosti koje on dobija učlanjenjem Crne Gore u NATO pakt.
a s druge strane, da bi došli do tog nivoa, da budemo primljeni u NATO savez, neophodno je da napravimo veoma velike i snažne iskorake u demokratizaciji našeg društva, posebno u civilnoj kontroli službi bezbjednosti. Crna Gora je jedina država u Evropi koja još uvijek ima tajnu političku policiju, zloglasnu UDBA, dakle, koja još uvijek sve političke neistomišljenike tretira kao državne neprijatelje. Mi smo jedina država koja nije promijenila vlast na izborima i kao posljedicu toga zadržala te totalitarne mehanizme vladanja koji su uglavnom zasnovani na tim bezbjednostnim službama. Još uvijek nemamo efikasnu civilnu kontrolu, dakle kontrolu parlamenta nad bezbjednostnim službama. Vidjeli ste da gospodin Veljović ima toliko hrabrosti, dakle, da se ne pojavi direktor policije, da se ne pojavi na saslušanju jednoj veoma važnoj temi, tiče se jedne akcije protiv ljudi koji su sumnjičeni da se bave narkobiznisom. Znači, mi smo još jako daleko od tih standarda koje treba da ispunimo da bi mogli da se nadamo učlanjenju u NATO savez. I to je ono što građanima Crne Gore treba jasno da se kaže. Dakle, jedna mala država bez vojnih snaga ne može da brine o svojoj bezbjednosti, ako je izvan tih globalnih bezbjednostnih struktura i Pokret za promjene, ja se zalažem da Crna Gora bude dio NATO pakta, ali da građanima zaista prezentiramo sve informacije, da oni znaju na koji način i kako će taj proces teći. S druge strane, mi smo u raspravi u Ustavu zaštitili nacionalne interese na taj način da smo tražili da se eventualno slanje crnogorskih vojnika van Crne Gore mora potvrditi dvotrećinskom odlukom u crnogorskom parlamentu. Dakle, u svakom slučaju, ako bude potrebe za nekim aktivnostima crnogorskih vojnih snaga van Crne Gore, to treba budu logističke aktivnosti, mirovne aktivnosti. Kao predsjednik Crne Gore biću protiv bilo kakvog vojnog angažovanja naših vojnika. A na kraju, naravno, treba građani na referendumu posle jedne ozbiljne kampanje i posle mnogo bolje komunikacione strategije donesu odluku koju ću ja, naravno, kao predsjednik Crne Gore do kraja poštovati. Šta vi kažete, gospodine Mandiću, Crna Gora i NATO? Pa ja sam već u izbornoj kampanji više puta ponavljao da je važno da se ta odluka donese na referendumu i kao predsjednik Crne Gore svakako da ću poštovati tu odluku. Ali dok bude trajao taj referendum, dok budemo raspravljali o tome da li Crna Gora treba da uđe u NATO savez ili ne treba da uđe u NATO savez, ja ću zastupati onaj stav koji zastupa većina građana Crne Gore, da Crna Gora ne treba da se priključi NATO savezu. Mi nemamo nikakvog posebnog interesa da budemo članovi te alijanse. Ja vjerujem da mnogi građani Crne Gore razmišljaju i o onom martu 99. godine kada su spavali u podrumima, kada smo bili bombardovani od tog NATO saveza, kada su prve žrtve pale ovdje u Crnoj Gori, a ne u Srbiji, kada je na stotine raketa pogodilo i aviona i bombi, ne znam šta, sve nas nije gađalo tadašnju državu Saveznu Republiku Jugoslaviju. I sada ti ishitreni potezi kojim treba van referenduma, kroz brzo priključenje NATO savezu zaokružiti neke druge države koje su u našem susjedstvu, ja mislim da to nije dobar izbor za građane Crne Gore i ja ne podržavam ideju da Crna Gora uđe u NATO savez. Kao predsjednik, svakako da ću pojašnjavati građanima Crne Gore prije održavanja tog referenduma da bi naš put mogao da bude i drugačiji. Nama je potrebna profesionalna vojska. Nama je potrebna vojska koja može da brine o bezbjednosti Crne Gore. Ovo je mali prostor, 680.000 stanovnika živi ovdje. Ja hoću da vratim čast crnogorskom oficiru, da to ne budu ljudi koji su poniženi, da to budu ljudi koji su dobro plaćeni. Postoji konkretni resursi koji se nalaze u imovini bivše Jugoslovenske narodne armije i vojske Jugoslavije, odnosno vojske Srbije i Crne Gore, koji su na prostoru današnje Crne Gore i koji su pripali Crnoj Gori. Samim dobrim upravljanjem sa tim resursima, sa privatizacijom određenih dijelova tih resursa, mi možemo da izgradimo modernu vojsku, možemo našim oficirima i podoficirima da obezbijedimo stanove, možemo da povećamo plate, možemo mlade ljude koji vole vojnički poziv da zainteresujemo da budu sastavni dio te naše vojske koja će biti efikasno, moderno, naoružana, dobro obučena i sigurno se neću zalagati da idu da ratuju širom svijeta za nečije tuđe interese. Pogotovo Crna Gora ne smije da učestvuje u onim namjerama koji se već jasno ispoljavaju i kojim treba okruživati sjutra Rusiju i pripremati se za komadanje Rusije. To nije naš put. Mi imamo tradicionalne saveznike u regionu, mi imamo tradicionalne saveznike u Evroaziji. Mi znamo sa kim treba da budemo u dobrim odnosima, naravno saradnja i sa Zapadom i sa Istokom, ali ako je Crna Gora
iako je vlast u Crnoj Gori insistirala na tome da sva suverenost se nalazi u ovoj zemlji, ja ne vidim razloga zašto prenositi dio svoje suverenosti i to u onom najosjetljivijem bezbjednostnom pitanju prenositi na neki savez. Ne treba naše more da bude parking za one ogromne brodove NATO saveza, ne treba naše luke da budu ratne luke NATO saveza. Mi treba da imamo našu efikasnu vojsku, modernu vojsku, da izgradimo bezbjednosti i sistem kakav nama odgovara i ne u NATO pakt.